Ljubitelji sporta i poštovani gledalci televizije 777, narednih pola sata rezervisani su za Indeks sport. Ove godine u Košarkaškoj studentskoj ligi Crne Gore nastupa 11 ekipa koje su podijeljene u dvije grupe. Nakon 5 kola ligaškog dijela, po dvije najbolje plasirane ekipe će izboriti šansu da se kroz play-off bore za titulu koju brani ekipa Univerziteta Mediteran. Pogledajte sve rezultate utakmica drugog kola. U duelu grupe B ekonomisti su bili ubjedljivi protiv Mašinskog fakulteta koji su savladali sa 45-17. Da pogledamo detalje iz drugog poluvremena i čujemo izjave iz jednog i drugog tabora nakon utakmice. U duelu grupe B sastali su se Ekonomski i Mašinski fakultet, duel od kojeg se očekivalo da bude nešto neizvjesniji, međutim ekonomisti su još jednom odradili sjajan posao. Ekonomisti naravno u bijeloj opremi, a Mašinski fakultet u ovoj tamnijoj. Sa loptom je Vuko Vučinić, kapiten ekipe Mašinski fakultet. Pratimo detalje iz same završnice. Dakle, u pitanju je drugo poluvrijeme. Ovdje ide akcija Mašinskog fakulteta, da vidimo šta će biti od svega toga, i ovdje je poentirano. Dakle, prije toga napad za Ekonomski, pogodio je ovaj čovjek sa brojem 9. Sada umalo da Miranović izgubi tu loptu, međutim ostala je u njegovom posjedu. Ponovo Miranović, sada Draganić. Šut za 3 poena i sjajno. Sjajno ovdje pogađa Petrović. Bio je to šut za 3 poena. Inače, ekonomisti sasvim sigurno ulaze u krug najužih favorita za osvajanje ne samo košarkaške lige, već i u ostalim sportovima su izuzetno jaki i konkurentni. Eto, nije im se dalo u futsalu u tom 4. finalu za redom da dođu do titule, ali se nadaju da će naredne godine biti bolje. Ovdje je odlična akcija, kao sa NBA parketa. Sjajno je ovdje presjekao Miranović, dodao do Đukića, a ovaj zaista lijepo to zakucao. Vidjeli ste još jednom i na usporenom snimku. Vučinić sa loptom, ide sam, pokušaj da proigra svog saigrača, onda još jedna akcija
ekonomskog fakulteta. Šta će biti ovdje od svega? Na kraju je ispala lopta Petroviću, ali uspio je to da završi. Svakako da je i njegov saigrač bio tu, ono što se kaže za svaki slučaj, da potvrdi taj koš, ali bojice su bili sami, tako da je bila mala mogućnost da omanu kako igraju odbranu. Ekonomisti zaista sjajno. Još jedna fantastična, ili možemo reći leteća akcija koju je završio Radunović. Ponovo u napadu ekonomisti i poentira Janković u ovoj situaciji, pa potom šut za 3 poena. Ovdje je fantastičan u ofanzivnom skoku Sekulić. Poentirao je sa slobodnih bacanja, to prvo je pogodio. Drugo nije, ali još jedan ofanzivan skok ovdje. Odlično, međutim nije imao sreće Gacović u ovom drugom pokušaju. Sada napad za Mašinski fakultet. Išao je ovdje do kraja sam igrač sa brojem 8 Pivljanin. Inače, Mašinski fakultet nije imao izmjena u ovom meču. Dakle, petorice igrača koji su igrali tokom čitavog meča. I ovo koliko gledamo u drugom poluvremenu, apsolutna dominacija igrača ekonomskog fakulteta. Šut za 3 poena Bulatovića koji nije pogodio. Vučinić, evo ovo je bio lijep pas iza leđa, ali ni u ovoj situaciji igrači u tamnim dresovima nije su uspjeli da pogode. Fauliran je sada Janković, imaće 2 bacanja. U prvom pokušaju Janković precizan. U drugom nije. Loptu je uhvatio Ivanović, međutim brzo je lopta u posjedu ekonomista, ali na kraju nekako Mašinci dolaze do nje. Vidimo šta će biti iz ovog napada i lijepo je to završio, čini mi se, Mašković je ovdje i kraj duela. Dakle, na kraju ekonomski fakultet, Mašinski fakultet 45:17. Matija, još jedna ubedljiva pobjeda tvoje ekipe. Kako si zadovoljan izdanjem? Pa odigrali smo stvarno dobro. U odbrani i u napadu ispoštovali smo sve zadatke koje je trener rekao i zasluženo slavili na kraju. Šta misliš da je na kraju odlučilo vašu korist? Pa mislim da je to odbrana i mislim da smo fizički spremni od ekipe Mašinskog fakulteta koji također imaju dobru ekipu i nadam se da ćemo nastaviti s pobjedama. Sada imate 2 pobjede. Kakve su ambicije u daljem nastavku šampionata? Ambicije su da idemo na svaku utakmicu na pobjedu i da dođemo do finala. A dobro, to znam, trudili smo se, trčali smo koliko smo mogli, međutim vidite, nama je prva utakmica bila za prolaz protiv Univerziteta Donja Gorica, međutim tu smo kiksali, neki su nam igrači isto bili odsutni, onda smo izgubili svaku šansu da se plasiramo u dalji krug. Međutim, ekonomija je, kao i što znate, malo veći fakultet od Mašinskog i onda je lakše im je sakupiti igrača. A koga vidiš kao favorite za osvajanje? Pa ekonomiju i možda Univerzitet Mediteran, mada vidim i oni su ostali bez nekih igrača od prošle godine, tako da bit će između njih trka, ja mislim. A u nastavku šampionata kakve su ambicije? A ništa da izađemo, imamo još 2 utakmice protiv političkih nauka i fakulteta pomorstva. Izađemo da odigramo protiv njih koliko možemo i to je to. Očekivalo se da više neizvjesnosti bude u susretu između Pravnog i Prirodno-matematičkog fakulteta. Ipak pravnici su lakše nego što se očekivalo došli do pobjede. A u grupi A snage su odmjerili ekipe Prirodno-matematičkog fakulteta i Pravnog fakulteta. Pravnici u crvenim dresovima, a u ovoj, da kažemo, šarenoj opremi, možemo slobodno reći, ekipa Prirodno-matematičkog fakulteta. Dakle, duela u kojem su pravnici bili favoriti, oni su i u tom prvom kolu, očekivalo se tačnije da naprave nešto više protiv elektrotehničkog, međutim, pretrpjeli su porazi i svakako da su željeli da se u duelu protiv Prirodno-matematičkog fakulteta iskupe za taj poraz. Vidjet ćemo sada kako je
tekla utakmica. Naravno, Pravni fakultet svake godine u košarci izuzetno jak. Ove godine imaju velike ambicije, vidjet ćemo šta će uspjeti da naprave. Ovo je tek drugo kolo. Ovdje je fauliran igrač sa brojem 14 u ekipi Pravnog fakulteta, Goranović. Prvo je pogodio. U drugom pokušaju nije bio uspješan. Sjajno, sjajno ovdje Ali Grudić, kapiten ekipe, hvata tu loptu i početno vođstvo momaka u crvenim dresovima od 3:0. Još jedan napad prekinut ekipe Prirodno-matematičkog fakulteta. Sjajna kontra ovdje Goranovića. Vidimo da je u uvodnim trenucima utakmice dominirao Pravni fakultet. Solo akcija ovdje Bulatovića. Da vidimo šta će biti od svega. Šut Femića i vođstvo Pravnika od 9:0. Čak 9:0 je bilo u tom uvodnom dijelu, ali pogledajte kako jako igraju odbranu momci sa Pravnog fakulteta. Da li će konačno biti poena za Prirodno-matematički? Hoće. Ovdje je odličan pas. Lijep pas za Kovačevića. Vidimo šta će uraditi igrači u zelenim dresovima. Mada ima i ovih koji su sa žutim majicama. Šut za 3 poena. Promašuju to igrači Prirodno-matematičkog. Pas fantastičan Kovačevića za Ali Grudića, koji je završio ovu akciju. Jeste da je ta lopta čitavu vječnost bila na obruču, ali na kraju je završila tačno tamo gdje treba. Prošla kroz obruč za vođstvo Pravnog fakulteta od čak 13-12. Surovi su bili ovim uvodnim trenucima meča. Još jedna akcija i novi poeni, ovog puta za Kovačevića. I naravno timeout za ekipu Prirodno-matematičkog fakulteta. Vidimo da li je taj timeout promijenio nešto, očigledno nije. Solo akcija ovdje Bulatovića, koji je završio to sjajno. Kako samo brzo igraju igrači Pravnog fakulteta. Vidite kako loše djeluju ti napadi njihovih kolega sa Prirodno-matematičkog i u samo, čini se, 2 poteza, 2 koraka igrači u crvenim dresovima dolaze do poena, dolaze do koša. Odlični driblinzi ovdje, međutim presječen taj pas Kovačevića. Vidimo da li konačno ima ovdje poena za matematičare. Blokada, međutim arbitar ovog susreta je procijenio da je to ipak faul nad igračem Prirodno-matematičkog fakulteta. Vođstvo od 21:2 prije ovog, sada je 21:4 već u uvodnim trenucima utakmice, ili možemo slobodno reći u prvoj trećini, tačnije u prvom poluvremenu, ova utakmica praktično riješena. Vidjet ćemo šta su u nastavku uspjeli da urade igrači sa Prirodno-matematičkog fakulteta. 23:4, 19 razlike. Čini se da su ovo koraci bili, ipak ne. Da, sudija je upravo to i signalizirao ovdje. Čini se sve čisto. Pogriješio je koracima igrač Prirodno-matematičkog fakulteta. Vidimo da je kasnije ušao i Maraš sa brojem 8, odnosno Roganović sa brojem 10. Svježa krv u ekipi Pravnog fakulteta i trojka za Sušića. Također i on ušao nešto kasnije. Kombinovao je sastav Pravni fakultet. Mogli su svakako to sebi i da priušte kod vođstva od 26:4. Ni ovo neće da uđe, zaista nevjerovatno. Roganović sa loptom, pa potom Maraš, organizator igre. Jako je brz Maraš sa loptom, odličan dribler. Kombinuju igrači u crvenim dresovima. Šut za 3. Nema ništa od toga.
Matematičari dolaze do lopte. Da li ćemo konačno i od njih vidjeti poene? Ipak ne. Odličan ovdje dribling Maraša, već sam rekao da je jako brz i spretan. Pokušao je da se ovim potezom, proturanjem lopte iza leđa oslobodi svog čuvara, ali fauliran. Šta će uraditi u ovoj situaciji igrači Pravnog fakulteta? Kombinuju Roganović. Da li će Roganović šutirati? Hoće. Lijepo je to pogodio. 28-9. Nova izgubljena lopta. Šut. Da li je ovo bio šut ili pokušaj da se pronađe tamo pod obručem neko od igrača Pravnog fakulteta? To očigledno zna samo Roganović. Vidjeli smo da je to bio kraj prvog poluvremena, prvih 20 minuta. A sada gledamo i detalje iz nastavka. Dakle, poluvrijeme je završeno rezultatom 26-4, a vidjeli smo i trojku ovdje igrača Prirodno-matematičkog fakulteta, a nakon toga još 2 poena, 26-9. Koliko vidimo da je nastavak ove utakmice pripao, makar ovi uvodni minuti, igračima Prirodno-matematičkog fakulteta. Uspjeli su da makar na trenutak smanje to vođstvo svojih protivnika. Još jednom sa loptom ispod obruče sjajan Goranović, koji kada dobije loptu u reketu uvijek napravi nešto sa njom. Bulatović odlučio se za solo prodor. Ovdje je možda mogao i sam da završi, odlučio se za pas. I na kraju njegov saigrač nije bio precizan iz jedne lijepe situacije, iz lijepe pozicije, nije bio ometan. Faul igrača u crvenim dresovima. Lopta sa strane. I naravno slika koju smo toliko puta gledali danas. Oduzeta lopta i završnica Femića, igrača sa brojem 12. 39 u tom trenutku, ali još jedna izgubljena lopta. Ono što se kaže na ovom meču, ništa novo. Bulatović je, pa potom pokušaj Grujića da završi tu akciju, nije uspio, ali je Goranović bio pored njega, skočio i završio za vođstvo Pravnika od 32-9. Šut za 3 poena i pogađaju. Pogađaju igrači Prirodno-matematičkog fakulteta. Ovo je po nekoj mojoj evidenciji druga trojka za njih na ovom susretu. Brza akcija, ali kako se samo brzo, reklo bi se još brže, vraćaju igrači Pravnog fakulteta. Mnogo trče, zaista nekako i opomenuti vjerovatno onim porazom u tom prvom duelu, želji da dokažu da su svakako ekipa koja ima kvalitet da stigne do same završnice studentske lige u košarci. Lopta je sada kod Maraša. On organizuje novi napad Pravnog fakulteta i lijep pas ovdje. Sačekao je ovdje Grujić svog čuvara da ga preskoči. Sada Grujić i pravi faul. Vidimo da li ovdje ima poena. Ne. I brzi Maraš ponovo sa loptom. Prešao je teren brzo ovdje, asistirao do svog saigrača Kovačevića koji je fauliran. Kako je ovo bila lijepa akcija, brza. Uvijek kada Maraš primi loptu, odmah zna šta će sa njom, gdje da dribla, koga da uposli, brzo razmišlja. Iz drugog pokušaja pogađa Grujić. Rezultat je 35-13. Ponovo Maraš, odlična ovdje veza sa Kovačevićem koji poentira za 35-13, čak 22 razlike i reklo bi se da je ovdje i sve riješeno. Mada moglo se naslutiti da će biti riješeno i u prvom poluvremenu. Roganović oduzima loptu za Maraša i sjajno je to završio. Ipak ne. Nije imao sreće Maraš u ovoj situaciji. Lopta je ispala praktično iz obruča, ali bio je tu Bulatović da popravi. 37-13. Vođstvo crvenih.
jako sporo to djeluje u napadu od strane igrača Prirodno-matematičkog fakulteta. Ponovo Maraš sa loptom, koliko se samo druži sa njom, ali gotovo da nema ni jednu grešku u svojoj igri Maraš. Vidite koliko se kreće. Evo ga sada ispod obruča, ali u ovoj situaciji nije bilo potrebe. Trojka Pravnog fakulteta. Mislim da je to bio igrač sa brojem 15, Stamatović. Novi promašaj na drugoj strani. Sada čak i soliraju igrači Pravnog fakulteta. Roganović je bio tu da pokupi tu loptu nakon promašaja Kovačevića. U prvom pokušaju nije bio precizan Roganović. Ni u drugom, ali Stamatović ipak dolazi do te lopte i fauliran u ovoj situaciji. Ali Grudić šut za 3 i upala je ta lopta, ono što se kaže kao kap. Trojka Sušića za vođstvo Pravnog fakulteta od 40-13. Čini se i da je opravdano sudija sudio taj faul. Slobodna bacanja za Prirodno-matematički fakultet. Čini se da je ovo jedini način praktično da dođu do poena. Morat će znatno da poprave igru u nastavku lige. Stamatović nije uspio pored dvojice čuvara ovdje da poentira, ali zato jeste njegov saigrač. Nova trojka. 43-14. Zaista velika dominacija. Dakle, skoro 30 poena razlike. Roganović odlično krade ovu loptu. Sušić, Roganović, Maraš. Da vidimo da li će on šutirati. Ne iz ove situacije. Pokušaj da se uposle Stamatović, ali čini mi se da je ta lopta izašla iz igre. Tako je. Ali prije toga nešto svirano. Očigledno. Sušić šut za 3, ali je li moguće da čak i do ove lopte dolazi Stamatović? Nije taj šut bio najbolji, ali čini se da je rekao sebi kada sam već toliko lopti uhvatio, mogu sebe i da častim taj jedan šut. Odlično ovdje Stamatović za Sušića. Faulirani 2 bacanja za njega. Prvo nije pogodio Stamatović. Da vidimo da li će biti precizan u drugom pokušaju. Ni u drugom, ali još jednom Stamatović. Ovo je nevjerovatno koliko je lopti uhvatio ovaj čovjek. Dodao je to do danas izvanrednog Kovačevića koji je završio akciju za 47-14. A ovdje i poeni za drugu ekipu. 47-17. Čak 30 razlike za ekipu Pravnog fakulteta. Šta radi Maraš ovdje? Poigrava se Roganović i na kraju je Stamatović završio tu akciju. 49-17. 49-17. I psihički naravno su pali igrači Prirodno-matematičkog fakulteta. Oni će željeti što prije da zaborave ovaj meč, a još jednom Maraš pokazuje koliko je brz, poletan, sjajan dribler, spretan, ali Roganović nije sada uspio da pogodi iz situacije iz koje se obično ne promašuje, doduše gotovo rijetko. Poeni za Prirodno-matematički fakultet. Vidimo da li je ovo time-out. Rezultat je 49-19. Ne, ipak sudija traži da se izvede ta lopta, da se krene novi napad, Pravnog fakulteta. Maraš do svog saigrača šut za 3 poena i cijepaju mrežicu. Uvećavaju tu prednost na 52-19 igrači u crvenim dresovima. Napad za indisponirani, dotučeni Prirodno-matematički fakultet. Inače, u prvom kolu su također pretrpjeli poraz. Ovdje poeni. Smanjeno to vođstvo Pravnog na 52-21.
nije bio precizan iz ove situacije, ali Maraš još jednom tu, šta je sada osvojio, koliko su igrači Prirodno-matematičkog fakulteta i psihički pali. Još jednom je pokazala i ova situacija. Vidi se da jednostavno žele da se ovaj meč završi što prije i da ga oni uspiju zaboraviti i onda da u narednom pokušaju da dođu do pobjede koja bi ih, da tako kažemo, i podigla. Ovdje poeni koji svakako neće uticati na završnicu, niti rezultat krajnji ove utakmice, na krajnji ishod, bolje tako da kažemo. Još jednom Maraš lako pronalazi Stamatovića koji pogađa za 54-23. Šut za 3 poena i evo i još jedne trojke Prirodno-matematičkog fakulteta. Imali su ih nekoliko u ovom susretu. Čini se da je bolje da su se na kraju i opredijelili za takvu igru poput Litvanaca, recimo, koji uglavnom utakmice rešavaju na taj način. Kada ide ispod obruča, onda je to šut sa distance. Evidentno je da ekipi Prirodno-matematičkog fakulteta nije išlo danas pod obručima, dominantni pravnici i u napadu i u odbrani kada je u pitanju skok. Vidimo da je Jali Grudić, kapitan ekipe, ušao u nastavku. Ovdje asistencija i sjajno, još jedna trojka. Još jedna trojka. I uskoro će kraj ovog duela. Sam finiš meča. Loptu je uhvatio sjajni Kovačević i na kraju konačan rezultat Pravni fakultet 56, Prirodno-matematički 27. Aleksandar, nakon startnog poraza, ubedljiva pobjeda, kako se zadovoljno izdvajanje svoje ekipe? Odlično, stvarno smo taktički ušli u meč, momci su me slušali sve što sam rekao, znači od početka smo igrali neku pressing igru, fino se to pokazalo i ispalo je ovakav rezultat. Jesi li očekivao bolji otpor Prirodno-matematičkog fakulteta? A ja opet forsiram, znači da smo mi u pitanju, znači naša igra je bitna. Mi imamo naš tempo, našu igru i baziramo se na tome, ne na protivnika, nego na nas. Sad imate dakle jednu pobjedu i jedan poraz. Kakvi su planovi za dalji nastavak takmičenja? Da nastavimo naravno se pobjedom, kao i do sad. Aleksandar je na kraju ubjedljiv poraz. Šta je na kraju donelo prvagu? Loše smo otvorili utakmicu, strašno smo loše počeli, oni su odigrali jako agresivno, mi se nismo snašli i to je naravno rezultiralo lošim rezultatom na kraju prvog poluvremena. Poslije toga smo se malo trgnuli, ali naravno s toga nije bilo povratka nikako. Sada nakon 2 kola imate 2 poraza, vjerujete da možete da prođete dalje? Pa mi ćemo igrati najbolje što možemo. Šanse su nam jako male do duše, ali naravno da ćemo dati sve od sebe i da ćemo probati da ostale utakmice odigramo što bolje možemo. U grupi A, branilac titule Univerzitet Mediteran u najneizvjesnijem meču drugog kola bio je bolji od Građevinskog fakulteta sa 55-49. Prije početka samog susreta razgovarali smo sa igračima oba tima i pitali ih šta očekuju u nastavku studentske lige. Gorane, dakle, prošlo jedno kolo, kakve su ambicije Građevinskog fakulteta? Pa naše ambicije su uvijek pobjedničke, znači idemo na svaku pobjedu. Pokušat ćemo da odemo na taj Final Four ove studentske lige i po mogućnosti ako mogodnemo da uzmemo neko mjesto, prva 3, možda i da osvojimo. Ali znači svaku utakmicu idemo na pobjedu i naš cilj su isključivo pobjede. Koga vidiš kao glavne konkurente? Ekonomski fakultet, on se pokazao kao jedna vrlo dobra ekipa i znači to je to od nekih ekipa koje bi nam možda mogle da postavljaju potencijalnog protivnika u nekim bitnim mečevima za dalji tok takmičenja. Ste imali neke posebne pripreme za šampionat? Pa nismo, nekih par treninga u sklopu fakulteta i svi se dobro poznajemo, igramo ponekad basket, tako da ipak je ovo studentska liga. Ivane, kakve su ambicije Mediterana u studentskoj ligi ove godine? Pa mi branimo titulu, tako da nadam se da ćemo uspjeti u tome. Eto, ako nas povrede zaobiđu kao što danas nisu, mislim da ćemo uspjeti. Jeste imali neke posebne pripreme za šampionat? Pa imali smo pripreme, treniramo nekih mjesec dana, tako da spremni smo, mislim da, eto, ako te povrede zaobiđu, kao što sam rekao, mislim da ćemo biti konkurentni. Koga vidiš kao od mogućeg protivnika u samoj završnici? Pa prošle godine finale igralo Mašinski fakultet,
ona je dobra ekipa, kao što ekonomski fakultet su dobra ekipa, organizovani i elektro. Odigrane su i utakmice drugog kola studentske lige u odbojci. Ekonomisti su službenim rezultatom 2:0 trijumfovali protiv studentskog doma iz Podgorice, dok je Biotehnički fakultet nadigrao elektrotehnički. Naredne sedmice ponovo će košarka biti u prvom planu. Vidjet ćete izvještaje sa utakmica trećeg kola košarkaške i odbojkaške lige. Gledajte nas svakog petka u terminu od 20 sati i subotom u 19:30. Do gledanja.